uz moju bih dalje je bliže. Predstavnici bosansko-hercegovačkih parlamentarnih stranaka na sastanku s Evropskim komesarom za proširenje Johannesom Hanom nisu potpisali zajedničku izjavu o nastavku reformi i EU putu Bosne i Hercegovine. Ipak, zajednička izjava ocjenjena je kao dobra podloga za nastavak razgovora. SDA je bila spremna potpisati zajedničku izjavu, no kako kaže predsjednik te stranke, oni koji će biti opozicija na državnom nivou nisu. A onda blok 7 kaže, govorilo se o korištenju lignita. Gospodin Han nas je upozorio da će Bosna i Hercegovina, dakle ako u budućnosti, ako bude koristila taj resurs, vjerovatno morate da izdvaja milijardu eura doprinosa Evropskoj uniji zbog toga što pravi ekološki problem. Nije problem količine spaljenog uglja, nego nivo zagađenja, odgovorio mu je Izetbegović, a ostali, kaže, podržali. Naši termoblokovi, recimo ovaj u Banovićima, treba da bude termoblok potpuno bez dimnjaka. Radit ćemo blok 7 i blok 7 neće praviti ekološki problem. Sad je problem lignita, nije problem kineski kredit. Ako ne uspostavimo blok 7, doćemo u situaciju da izlaskom iz upotrebe ovih prethodnih blokova uvozimo električnu energiju umjesto što smo do sad izvozili. Mislim da je jako nepravedno zahtijevati sada da se od toga projekta odustane, tim više što se i taj projekat, kao što smo i mi u stanarima izgradili taj projekat, i on se u Tuzli planira graditi po najvišim evropskim standardima u pogledu sprečavanja zagađenosti okoline. Kada je zajednička izjava u pitanju, SDP nije želio potpisati. Ne želi da se teret raspoređuje i na vlast i na opoziciju, ali ni potpisivati nešto što se ne realizira. Nismo ništa uradili kad je u pitanju reforma javne uprave. Nismo ništa uradili kad je u pitanju zdravstvo i obrazovanje. SNSD tvrdi da je govoreno o općim principima u budućoj reformskoj agendi. Za njih problem broj 1 – formiranje novog saziva vijeća ministara. Tražimo ono što nam je zagarantovano i ustavom i zakonima, da nam pripadnu ta mjesta, dakle, u novom savjetu ministara. Evropski put Bosne i Hercegovine ne može biti uslovljen kao ni formiranje savjeta ministara nekim zahtjevima iz federacije koji nisu realni. Po meni je sasvim legitimno da entitetski nivo, dakle Skupština RS-a, predloži vojnu neutralnost Bosne i Hercegovine i da to bude razmotreno na nivoima koji su za to nadležni. Iz socijalističke partije navode da je zvaničnik Evropske unije jasno poručio da napretka ima, ali da nije vidljiv. Ističu, ekonomija je prioritet, ali i druga pitanja u kojima je moguće postići dogovor. Ono što je sasvim jasno i u potpunosti se slažem sa samim dokumentom koji definiše borbu protiv korupcije na jedan veoma precizan način. Nov koncept i efikasni koncept. Iz Ujedinjene Srpske navode da Republika Srpska ne snosi odgovornost što vijeće ministara nije formirano. To je obećanje članova predsjedništva koje su dali Hanu tokom posjete Briselu.